Povodom obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom i Dana Europe, delegacije različitih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini položile su cvijeće i odale počast na spomen obilježju Vječna vatra u Sarajevu. Cvijeće na spomen obilježje položio je i Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici Bosansko-Hercegovačkog entiteta Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović tom prilikom je poručio da će uprkos svim izazovima europski put Bosne i Hercegovine i antifašističke vrijednosti koje baštine svi građani i sve etničke grupe u Bosni i Hercegovini ipak na kraju pobijediti. Nažalost, danas, kada je dan pobjede nad fašizmom i dan Evrope, stiče se dojam da u Bosni i Hercegovini nikada nismo bili dalje od Evrope i da nismo nikada bili bliže nekim fašističkim idejama. S druge strane, siguran sam da građani Bosne i Hercegovine, kako vrijednosno, tako kulturološki, tako i geografski, pripadamo i Evropskoj uniji i pripadamo antifašističkim vrijednostima. Međutim, retrogradne politike pokušavaju da nametnu neke druge ideje, pokušavaju da ožive fašizam. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić istakla je da su mir, sloboda i stabilnost nešto za što se vlast i građani moraju boriti svaki dan. Možda je danas u trenutku kada se zlo fašizma opet nadvilo nad Evropom važnije nego ikada ponavljati koliko je važno da nekako baštinimo i da njegujemo tradiciju antifašizma, da njegujemo sve one vrijednosti na kojima su odrastale generacije naših bosansko-hercegovačkih ljudi, jer ništa ne trebamo i ne smijemo uzimati zdravo za gotovo. Mir, sloboda, stabilnost je nešto za što se moramo boriti svaki dan. Nijaz Skenderagić ispred Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Bosne i Hercegovine izjavio je da se pokazalo da pobjeda nad zlom nije konačna, iako su mnogi mislili da je 1945. godine fašizam zaista pobjeđen. Premijer kantona Sarajevo Edin Forto poručuje da je važno voditi odlučnu borbu te ponavljati smrt fašizmu.